Pozdrav svima, dragi prijatelji. Evo, došli smo do posljednje knjige u Novom Zavetu. Nije Otkrivenje, to smo već snimili, ali evo, ostalo je samo još Markovo evanđelje. Tako da ćemo u narednih 16 dana, pošto ima toliko poglavlja, obraditi Markovo evanđelje i time je na mom kanalu kompletan Novi Zavet snimljen. Onoliko koliko sam ja to mogao u ovako jednom kratkom izlaganju i prolazak kroz tekst. Naravno, svaki stih zahteva veliku pažnju, istraživanje, ali eto, prošli smo ukratko kroz novozavetni tekst i to je nešto što je jako lepo i jako, jako korisno svima nama koji smo učestvovali u ovom programu. Šta sadrži ovo prvo poglavlje? Jovan objavljuje dolazak Mesije Hrista, dakle, njegovo krštenje i kušenje u pustinji. Mesija Hristos propoveda evanđelje i poziva učenike i isceljuje bolesnike. To je sadržaj ovog prvog poglavlja koje ima ukupno 45 stihova. Pa evo da krenemo. I ono se onako brzo čita, brzi je prelaz sa scene na scenu, onako taksativno Marko navodi delove iz Hristove službe, ne dajući toliki akcenat na neke detalje kako to čini Matej koji piše za Jevreje, Luka koji je bio lekar pa više polaže pažnju na Hristovu isceliteljsku moć i njegova čuda, dok evanđelista Jovan je stavio veliki akcenat na Hristovu božansku prirodu i on je gotovo čitavo evanđelje napisao s tim ciljem i naravno četvrto evanđelje jeste knjiga Otkrivenje, gde on na još neposredniji način opisuje tu Hristovu službu. Ali evo da vidimo kako to opisuje Marko, Hristov život i njegovu službu. Početak evanđelja Spasitelja Hamašijah, Sina Božjega. Kao što stoji u proroka, evo ja šaljem anđela svojega pred licem tvojim, koji će pripraviti put tvoj pred tobom. Taj anđeo koji ide pred licem svevišnjeg Boga, našega Hrista, jeste Jovan Krstitelj koji je krštalo na reci Jordanu i propovedao da se približilo carstvo Božje. Glas onoga što viče u pustinji, pripravite put svevišnjem Bogu, poravnite staze njegove. Pojavio se Jovan krsteći u pustinji i propovedajući krštenje, pokajanje za oproštenje greha. Jovanova služba je bila da pripravi put svevišnjem Bogu, da se poravnaju staze krsteći u pustinji i propovedajući krštenje, to jest pozivaju ljude na uronjavanje, i pokajanje za oproštenje greha. Prvo ide pokajanje i oproštenje i onda ide krštenje kao čin koji se sprovodi. I izlažaše k njemu sva judejska zemlja i Jerusalimljani i krštavaše ih sve u reci Jordanu i spovedahu grehe svoje. I dolazili su ljudi iz Jerusalima sa svih strana na Jordan kod Jovana Krstitelja da ih uroni u vodu za pokajanje i za oproštenje greha. A Jovan je bio obučen u kamilju dlaku, nešto slično kao Ilija što je imao onaj grtač. Imaše pojas kožan oko sebe, jer Hristos kaže kasnije da je Jovan Ilija koji treba da dođe. Tako da je Ilija već došao u ličnosti Jovana Krstitelja. Bio je obučen u kamilju dlaku, imaše pojas kožni oko sebe i hranio se skakavcima i medom. Ti skakavci se spominju u 3. Mojsijevoj 11. glavi 22. stihu. To je taj neki skakavac koji može da se jede, neki putnički skakavac. Ne znam kakav je taj, ali ja ga radije ne bi jeo. Ali eto, vidimo ovde da je Jovan te skakavce navatao tamo gde skakuću i koristio ih za jelo i naravno koristio je med. I propovedaše govorići, ide za mnom jači od mene, pred kim ja nisam dostojan sagnuti se i odvezati remena na sandalama njegovim. Ide za mnom
jači, to jest veći od mene. Taj veći koji ide za njim, ali gotovo on je rođen nekoliko meseci, to jest tri meseca kasnije, to je Hristos, Jašua, to jest Jaša Hamašijah, spasitelj Hristos, kome kaže Jovan, ja nisam dostojen da otpertlam, to jest da otkačim remenje na njegovim sandalama. Ja vas krštavam vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. I sam Hristos je kazao, bolje za vas da ja idem, jer ako ne otidem, utešitelj, Duh Sveti, Ruha Kodeš, neće doći. Ja vas krštavam vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim, ognjem i Duhom Svetim. U to vreme dođe spasitelj iz Nazareta, Galilejskoga, i krsti ga Jovan u Jordanju. I nemamo tu previše detalja, kao što imamo kod Luke, kod Marka, nego ide onako jako brzo. I odmah izlazeći iz vode, nebo se otvori i Duh kao golub siđe na njega. Ruah, Duh Sveti, Ruah Kodeš, kao golub je sišao na Hrista. I glas dođe s neba, ti si sin moj ljubazni koji je po mojoj volji. Bolji prevodi kažu, ti si sin moj ljubazni koji je veoma omileo duši mojoj. Duh Sveti silazi na Hrista nakon krštenja. I zapravo svako onaj ko ulazi u zavetni odnos sa Bogom, kada izađe iz vode, to je kada je podignut, nakon krštenja na njega silazi Duh Sveti. Ti si sin moj ljubazni koji je po mojoj volji. I odmah Duh, na drugom mjestu kaže Duh Sveti, odvede ga u pustinju, da ga đavo kuša, ovdje kaže odmah Duh, izvede ga u pustinju. I beše onda u pustinji dana 40. Zašto 40? Mojsije je bio 40 dana na Sinaju, to je bio je 3 puta po 40 dana i sva ta 3 puta kada je bio, onda je postio i sve to, Mojsije je bio u blizini svevišnjeg Boga. I bi u pustinji dana 40 i kuša ga satana i bi sa zverinjem i anđeli služahom. Nemamo previše detalja, satana ga je kušao i anđeli su mu služili. Ta iskušenja koja su bila u pustinji su opisana u Lukinom evanđelju i u Matovom evanđelju, gde satana ga poziva da pretvori kamenje u hlebove, gde ga stavlja na hram i kaže skoči dole jer piše za tebe, gde kaže pokloni mi se i sve ovo će biti tvoje, i Hristos je pobedio i naravno anđeli su bili i služili su mu tu u pustinji, jer je nakon 40 dana i borbe sa kušačem bio veoma istrpljen, tako da su anđeli došli i služili mu. A pošto predadoše Jovana, dođe spasitelj u Galileju propovedajući evanđelje o carstvu Božjem. Dakle, sada mi nemamo detalje o Jovanovom hapšenju, ali kaže, pošto predadoše Jovana, a to imamo izvešteno na drugim mestima, dođe spasitelj u Galileju propovedajući evanđelje, tu dobru vest, o carstvu Božjem. I Hristos je išao iz mesta u mesta i ovde, znači, početak njegove službe je bio u Galileji. I govoreći, i sada čitamo reči Hristove. Iziđe vreme i približi se carstvo Božije, pokajte se i verujte evanđelje. Izašlo je vreme, približilo se carstvo Božije, jer Hristos je bio carstvo Božije koje je hodalo među ljudima. Pokajte se i verujte ovu dobru vest koju vam ja sada iznosim. Druga reč za dobru vest je evanđelje. Evanđelje znači dobra vest. Prihvatite ovu dobru vest da je carstvo Božije već došlo među vama. I hodeći pokraj mora, vide Simona i Andriju, brata njegova, gde bacaju mreže u more, jer bijahu ribari. I reče im spasitelj, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudskim. I vidimo da to ide jako brzo, dakle, sada se već prelazi na pozivanje učenika, ali ovde je to već odmah opisano. I otišavši malo odande, ugleda
Jakova, Zavedejeva i Jovana, brata njegova, i oni u lađi krpljaku mreže. I odmah pozve ih i ostaviše oca svojega, Zavedeja, u lađi s najamnicima i pođoše za njim. I vidimo da su odmah krenuli. Nije bilo čekanja, nije bilo odugovlačenja. I dođeše u Kapernaum i odmah na šabatni dan ušavši u sinagogu učeše ih. Kad se kaže zbornica, onda je riječ o sinagogi u kojoj ih je poučavao. I divljahu se nauci njegovoj, jer ih učeše kao onaj koji vlast ima, a ne kao književnici. Služba Hristova je bila takva da je on, njegove reči su bile kao reči onoga koji vlast ima, a ne kao književnici i fariseji koji su govorili u prazno, a u stvari nisu živjeli tako. I beše u zbornici njihovoj čovjek sa duhom nečistim i povika. To je jako interesantno. Kada se reč propoveda javno u sinagogi, onda je tu bio i neki čovjek u kome je bio demonski duh. I taj čovjek ustaje i govori poruku demona. I kaže, govoreći, prođi se, šta je tebi do nas, spasitelju Nazarićanine, došao si da nas pogubiš, znam te ko si, Kadoš Elohim, to je svetac Božji. I demoni su znali ko je on. On nije bio samo učitelj, rabaji, nego je bio sveti koji je sišao s neba, svetac Božji, to jest moćni Bog, kažu demoni. I zaprete mu spasitelj govoreći, umukni i iziđi iz njega. I strese ga duh nečisti i povika iz sve glasa i iziđe iz njega. I uplašiše se svi, tako da pitaju jedan drugoga govoreći, šta je ovo? Kakva je ovo nauka kada s vlasti i duhovima nečistim zapoveda i slušaju ga? I oni su smatrali da je to nauka, ali nije u pitanju nauka. U pitanju je ko to zapoveda, a on je svetac Božji. Samo nisu slušali šta ovaj opsednuti, to jest demoni, govori iz njega. I otide glas o njemu odmah po svoj okolini Galilejskoj. I odmah izišavši iz zbornice, dođoše do Simonov, u dom Simonov i Andrijin s Jakovom i Jovanom. A tašta Simonova, što znači da Petar je imao taštu, a kad imaš taštu imaš i ženu, jer bez žene ne možda imaš taštu. A tašta Simonova je ležala od groznice, imala je visoku temperaturu, što bi danas rekli koronu, i odmah kazaše mu za nju. I pristupivši, podiže je, uzevši je za ruku i pusti je, groznica odmah i služaše im. Što znači korona je prošla, samo tako, gotovo. A kada bi predveče, pošto sunce zađe, donošahu k njemu sve bolesnike i opsednute. Ovdje kaže besne. I sav grad beše se sabrao k vratima. I iscijeli mnoge bolesnike od različitih bolesti, demone mnoge istera i ne dadeše i ne davaše demonima da kazuju da ga poznaju. Zabranio im je da kažu ko je on. A ujutru vrlo rano, ustavši, iziđe i otide nasamo i onda se moljaše Bogu. I to je Hristova bila uobičajena praksa. Ujutru vrlo rano ustaje i ide i moli se svevišnjem Bogu. A za njim potrčaše Simon i koji bijahu sa njim, Jovan, Jakov i ostali. I našavši ga rekoše mu, tražite svi. I Hristov je osnovni problem bio kada je počeo svoju javnu službu, što nikada nije mogao da se odmara, jer su bolesni, opsednuti, svakakvi dolazili kod njega i tražili ga. I reče im, hajdemo u obližnja sela,
i gradove, da i tamo propovedam, jer sam ja zato i došao. Njegova misija je bila da carstvo nebesko, dobru vest o carstvu nebeskom, o spasenju, propoveda u svim selima i gradovima Judinije. I propoveda po sinagogama njihovim, po svoj Galileji i izgonio je demone. I dođe k njemu gubovac, moleći ga na kolenima, klečući pred njim i reče mu, ako hoćeš, možeš me očistiti. Baš kao što je došao onaj sirijski general kod Jelisija, da stavi ruku na njega, da ga isceli, Jelisija kaže, idi u Jordan tamo i bućni se 7 puta i bit će zdrav. A ovaj kaže, pao je pred njega i kaže njemu, ako hoćeš, možeš mu očistiti. I Hristos, smilovavši se, pruži ruku i dohvati ga se i reče mu, hoću, očisti se. Naravno, u ono vreme niste smeli da dodirujete rukom gubavog, jer biste vi bili proglašeni nečistim. Ali Hristos je kršio sve te norme, jer on nije bio običan čovek, on je bio božansko biće i dotiče ga rukom i guba je momentalno otišla od tog čoveka. I spasitelj, smilovavši se, pruži ruku i dohvati ga i reče mu, hoću, očisti se. I tek što mu to reče, a guba otide s njega i osta čist. Potpuno je telo bilo čisto od gube. I zapretivši mu odmah, otpusti ga i reče mu, gledaj da nikome ništa ne kažeš, nego idite se pokaži svešteniku, što je vrlo važno prema Levitskom zakonu, 3. Mojsijeve, i prinesi za očišćenje svoje što je zapoveđeno, jagnje imalo tamo što treba da uradi, obredno pranje i sve ostalo, što je zapovedio Mojsije za svjedočanstvo njima. A on izišavši, poče mnogo propovedati i kazivati šta je bilo, tako da spasitelj ne može javno u grad da uđe, nego bijaše napolju u pustim mestima i dolazaku k njemu sa svih strana. Bilo je previše bolesnih u ono vreme kada je Hristos hodao zemljom. Bilo je previše opsednutih u ono vreme kada je Hristos hodao zemljom. I Hristos, gde god bi prolazio, donosio bi iscelenje i ljude bi oslobađao od demonskog uticaja, demonskog sveta. I to je bila njegova misija, da propoveda i da isceljuje i učinio je zaista veliko delo iscelenja. I on je kazao svojim učenicima, ako verujete dela koje ja tvorim, i vi ćete tvoriti i veća od ovih ćete tvoriti. I ja duboko verujem da on kao Mesija u ovim posljednjim danima istorije spasenja želi da kroz svoje sluge i kroz svoju decu pokaže istu svoju silu bolesnima, opsednutima, razočaranima, ljudima koji su u velikom problemu i da ih isceli i da im ukaže veliku milost kao što je onda ukazao. Za nas je najvažnije da stojimo na njegovoj strani, da budemo u njegovoj blizini, jer evo samo tekst dok čitamo i dok prolazimo kroz njega osjeća se njegova blizina, punina Duha Svetoga, blistava svetlost koja svetli iz Hrista i njegova dobrota i njegova ljubav. Veliki naš stvoritelju, hvala tebi, sila, moć i čast za tvoga sina, sveca Izraelova, sveca Božjega kojega si poslao na ovu zemlju, da bude naš spasitelj, da bude naš iscelitelj i naš otkupitelj. Blagoslovi nas da se možemo pokajati, da se možemo očistiti, da se možemo isceliti, da možemo biti potpuno tvoji i spašeni u njemu, da stojimo za tebe, da ti pripadamo celim srcem, umom i bićem i naravno da budemo tvoji učenici, sveti naš stvoritelju i da sledimo tvoga sina Hrista kao što je sledio Petar, Jakov, Jovan i ostali apostoli. Budi naša prednja i stradnja straža, vodi nas i čuvaj, a slava neka ti je na svemu u ime ljubljenoga, do veka večne i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.